Čekaj, ovo je najveć cijelo. Pazi što se radi paralelno. Ha, dve je operacije. Pa s GoPro-om bi mogli snimat, stani, čekaj. Nijem ja GoPro. Ajde, jedem GoPro. Čekaj, a ne, kartica mi je u... Ima GoPro na kartica u... Daj samo... Ne možeš mi svijetiti, hvala. Samo ne kartica moja, GoPro. Ja, želim jedan druga. Da, kod njega je, kažeš. Mislim, a ne ti mi kartu, sad ću prosto mogu opravo. Nemam kartu, da jebem. Jebem ti, da ti jebem. O jeboga, bojko, sada, dobro je, dobro je. Nemoj tako, polako. A, ti pomožem? Ti pomožem? Evo, a ne. Ha? Ajde, ajde. Kud? Čekaj, ajmo ti svi. Ajmo. Jesi vodoinstalater? Kikija, opa! Bato! Do!